Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite jutarnji program Radio Televizije Gračanica. Kao što znate, danas je 27. oktobar i Srpska pravoslavna crkva i vernici ovaj dan proslavljaju kao veliki praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznatiji kao Sveta Petka. Ova slavna i u našem narodu veoma poštovana svetiteljka smatra se inače zaštitnicom žena i svetiteljkom koja je pomagala bolesnima i siroma, a vernici joj se upravo zbog toga obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nevolja. I svakako svima vama koji ovaj praznik proslavljate kao svoju krsnu slavu, čestitamo i želimo da je slavite još dugo godina u zdravlju, sreći i veselju. A svakako znate da je preporuka i Srpske pravoslavne crkve i struke da se ove godine slave proslavljaju u najužem krugu porodice iz razloga svima poznatih. U pitanju je pandemija koronavirusa i sve to u cilju suzbijanja širenja epidemije. Ovog jutra govorit ćemo i o Fudbalskom savezu Kosova i Metohije, odnosno o takmičenju koje se organizuje na Kosovu i Metohiji, a osim toga epidemiološka situacija svakako je nezaobilazna tema. Imaćete priliku da pogledate kakva je trenutna epidemiološka situacija na centralnom Kosmetu. Sve to nešto malo kasnije, odmah krećemo sa najnovijim vestima. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković sastao se sa šefom misije OEBS-a na Kosovo i Metohiji Janom Bratuom. Sagovornici su razmotrili političko-bezbednostnu situaciju na Kosovu i Metohiji, posebno se osvrnuvši na probleme srpskog naroda u našoj pokrajini. Na sastanku je bilo reči o seriji incidenata u srpskim sredinama u proteklih mesec dana, a Petković je istakao da međunarodne organizacije i institucije na terenu imaju važan zadatak da stvore društvenu atmosferu u kojoj napadi na Srbe i druge nealbance neće biti tolerisani. Petković je ocenio da OEBS na Kosovu i Metohiji ima značajnu ulogu u uspostavljanju vladavine zakona i bezbednog okruženja za sve građane i izrazi očekivanje da će nastaviti da deluje u skladu sa time. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je Bratua informisao i o toku dijaloga Beograda i Prištine, konstatujući da je neispunjavanje obaveze formiranja zajednice srpskih opština velika prepreka i izazov u procesu normalizacije odnosa. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj kaže da i Beograd i Priština, pored postignutog punog napretka u nastavku dijaloga, moraju da učine dalje napore kako bi se došlo do sveobuhvatnog pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa. Takav sporazum je hitan i presudan kako bi i Kosovo i Srbija napredovali na svojim evropskim putevima, poručio je Borelj. Borelj je, odgovarajući na poslaničko pitanje o optužnici specijalnog suda protiv Hašima Tačija i saslušanju Ramuša Haradinaja, odnosno činjenici da su u najvišim institucijama Kosova ličnosti osumnjičene za ratne zločine ili zločine protiv čovečnosti, poručio da je Evropska komisija primila k znanju izjavu specijalnog tužilaštva o podizanju optužnice protiv Hašima Tačija, koja trenutno čeka potvrdu. U petak ističe rok za predaju kandidatura za gradonačelnike opština Severna Mitrovica i Podujevo na vanrednim izborima, nakon što su njihovi čelnici Goran Rakić i Agim Veljiju prešli na funkcije u vladi u Prištini, a predizborna kampanja počinje 12. novembra, rečeno je Tanjugu u Centralnoj izbornoj komisiji. Prema rečima člana CIK-a Nenada Rikala, danas bi trebalo da budu formirane opštinske izborne komisije. Izbori su zakazani za 29. novembar. Još nije određen tačan broj birača, birački spisak bit će usvojen dve nedelje pre dana održavanja izbora, rekao je član CIK-a Nenad Rikalo. On navodi da se kampanja završava 27. novembra. Skupština Srbije usvojila je jednoglasno zakon o ministarstvima, čime su se stvorili uslovi za formiranje vlade Srbije. Za je glasalo 205 poslanika, koliko ih je bilo prisutno u sali. Zakon o ministarstvima predviđa da vlada Srbije ima 21 resor, među kojima su tri nova: Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, Ministarstvo za brigu o selu i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji.
Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je sinoć nakon što je u parlamentu usvojen zakon o ministarstvima da u toku današnjeg dana očekuje da stigne predlog za zakazivanje sednice Narodne skupštine posvećene raspravi o programu vlade Srbije i izboru predsednika i članova vlade. Sednica bi bila održana u sredu, rekao je Dačić i obavestio članove kolegijuma da je zakazao za sredu u 9 časova sednicu kolegijuma Narodne skupštine. Potpredsednik SPS-a Branko Ružić biće prvi potpredsednik vlade Srbije i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, saopštio je potpredsednik SPS-a Đorđe Milićević. Prema posljednjim podacima u Srbiji od COVID-19 preminula još jedna osoba. Novozaraženih je 341, a testirane su 6503 osobe. Hospitalizovano je 768 ljudi. Na respiratorima je trenutno 39 pacijenata. Na Kosovu je u posljednja 24 časa potvrđeno 205 osoba pozitivnih na koronavirusa, preminule su 3 osobe, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje u Prištini. U saopštenju se dodaje da su u posljednja 24 časa izlečena 62 pacijenta, a ukupan broj izlečenih do danas iznosi 15.150 slučajeva. Broj aktivnih slučajeva na Kosovu iznosi 2.332. Prethodne nedelje u opštini Gračanica registrovano je 6 slučajeva zaraze koronavirusom. Situacija je pod kontrolom i relativno je stabilna, poručuje profesor dr. Bratislav Lazić, direktor kliničko-bolničkog centra Priština u Gračanici. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznat kao Sveta Petka. Ova slavna i u našem narodu veoma poštovana svetiteljka smatra se zaštitnicom žena i svetiteljkom koja je pomagala bolesnima i siromašnima, a vernici joj se obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nebolja. I danas će prema prognozi meteorologa biti lepo i sunčano vreme. Opširnija vremenska prognoza u narednim minutima. Nakon hladnog i maglovitog jutra u toku dana biće pretežno sunčano i toplo vreme. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 20 do 23 stepena. Očekivane biometeorološke prilike uticaće relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Moguće su blage meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i umora. Sutra će biti promenljivo oblačno vreme, malo svežije i uglavnom bez padavina. Oh,
I dalje pratite jutarnji program Radio Televizije Gračanice. Ja sam već u najavi jutarnjeg programa napomenula da ćemo pričati o aktivnostima Fudbalskog saveza Kosovskog okruga i svakako tema upravo sada je fudbal. Na tu temu govorim sa predsjednikom Fudbalskog saveza Kosovskog okruga Nebojšem Simićem. Nebojša, dobro jutro i dobro mi došao u jutarnji program. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali. Fudbalski savez Srbije, odnosno ti kao predstavnik Fudbalskog saveza Kosovskog okruga, organizuješ brojna takmičenja na Kosovu i Metohiji. Mene zanima kako se zapravo sva ta takmičenja odvijaju kada je Fudbalski savez Kosovskog okruga u pitanju. Pa na samom početku godine, zbog proglašenja situacije pandemije koronavirusa, morali smo da prekinemo takmičenje. A zvanična tabela je bila ona zaključna sa 15. martom 2020. godine. Što se jesenjeg dela prvenstva tiče, ono je još u toku. Igra se znači prvenstvo jesenjeg dela prvenstva. A ponašamo se u situaciji kako to propisi nalažu, znači sve preventivne mere su preduzete za odigravanje utakmica. U ovoj sezoni 2020-2021. godine učešće je uzelo šest ekipa, znači Gračanica, Polet, Čaglavica, Sitnica, Ugljare i Radnički iz Velike Hoče. Dok se ekipa Starogradska takmiči u Niškoj zoni jug Fudbalskog saveza regione Istočne Srbije. Hteo bih također da naglasim da se klubovi Fudbalskog saveza Kosovskog okruga nalaze u veoma teškoj finansijskoj situaciji, jer kako i sami znate, mi nemamo nekog velikog sponzora, kao što je to recimo slučaj u Srbiji gde postoje velika preduzeća i velike firme. Ali uprkos tome, Fudbalski savez Kosova i Metohije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju našli su načina da pomognu klubovima, ne samo ovdje kod nas u Fudbalskom savezu Kosovskog okruga, nego i u Kosovskom Pomoravlju i na severu Kosova i Metohije, gdje su izišli u susret finansiranjem službenih lica, to jest sudija i delegata. Iskoristio bih priliku da se zahvalim Kancelariji za Kosovo i Metohije na toj pomoći. Takmičenje se obično organizuju u kategorijama. Da li ima nekih novina u takmičenjima kada su mlađe kategorije u pitanju? Naravno da ima. Evo, posle dužeg vremena organizovali smo takmičenje u kategoriji petlića i u kategoriji pionira. Moramo da napomenemo da je to prvi put posle 20 godina organizovano u Gračanici. Da, u Gračanici. A ne samo u Gračanici, nego i širom Kosova i Metohije. Znači, u kategoriji petlića učešće je uzelo 8 ekipa, dok je u kategoriji pionira učešće je uzelo 6 ekipa. Ovo takmičenje je isključivo napravljeno radi druženja i upoznavanja dece, znači sa centralnog dela Kosova i Metohije, Kosovskog Pomoravlja i sa severa Kosova i Metohije. Sistem takmičenja je tako napravljen da će svaka ekipa biti domaćin po jednom u svom mjestu u jednom kolu, tako kao što smo i mi u Gračanici bili domaćini. Znači, iz Gračanice ima dve ekipe koje se takmiče u kategoriji petlića i pionira, to su 28. jun i ekipa Gračanice. Organizacija
koju smo organizovali, znači utakmice, bila je savršena, ali sve to je moglo dok se nije uključila i opština Gračanica, koja je pomogla oko nabavke, znači sredstva za dezinfekciju, zaštitnih maski, oko nabavke sendviča i osveženja za sve učesnike koji su tog dana boravili u Gračanici. Sve ono svakako što je neophodno prilikom održavanja jedne utakmice, pogotovo u današnjem vremenu kada je proglašena pandemija koronavirusa. Naši gledalci će nešto malo kasnije, odnosno odmah po završetku našeg razgovora, imati priliku da pogledaju upravo taj prilog koji smo zabeležili prilikom održavanja te utakmice, odnosno tog dela takmičenja u Gračanici prvi put posle 20 godina koje je organizovano. A mene sada zanima, s obzirom na to da ti ovog jutra strašno žuriš, još koji su vaši planovi za dalje? Pa, naravno da imamo planove, ali morat ćemo da se ponašamo u situaciji kako nam nalaže ova situacija sa koronavirusom. Znači, da li planovi su organizacija mini-maxi lige, a mini-maxi liga se isključivo održava i igra u zatvorenom prostoru, znači u balon sali. Kažem i još jednom naglašavam da ćemo se pridržavati kao i do sada u skladu sa zakonom i pravilima i propisima koji to nalažu. Ja verujem da ćete uspjeti da održite sve ono što planirate kada su takmičenja i fudbalske utakmice u pitanju i zahvaljujem na ovom gostovanju. Hvala i vama. Kao što sam već napomenula, poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta imate priliku da pogledate prilog koji je naša ekipa zabeležila na održavanju takmičenja, kao što smo već mnogo puta do sada napomenuli, prvi put nakon 20 godina u Gračanici, a potom i muzičku numeru. Na sportskom terenu Dragan Džajić u Gračanici u sve mere predostrožnosti zbog koronavirusa igra se treće kolo male lige fudbala. U organizaciji Fudbalskog saveza Kosova i Metohije takmiče se 6 pionirskih i 8 klubova iz kategorije petlića po unapred određenim propozicijama. Ovo takmičenje je isključivo napravljeno radi druženja dece sa celog Kosova i Metohije, znači sa centralnog dela Kosova, iz Kosovskog pomoravlja i severnog dela Kosova i Metohije. Sistem takmičenja je tako napravljen da će svaka ekipa biti domaćin po jednom u svom mestu. Meni je iskreno čast što sam ovde danas, da se deca druže, da se spajaju sa severne strane i ovde i eto, da uživaju današnjem danu, što je najbitnije. Jako i meni drago, zato što sam ja odrastao i rastao tu, ali nikada nije ništa bilo pokrenuto što se tiče omladinske lige. Uvijek je bilo to na nivou seniora, to je s ovih starih. I posle 20 godina neko se dosetio, hvala Bogu, da okupimo decu i oni da se iskažu u svojim godinama, da su tu, da postoje, da mogu da se takmiče, da se takmiče. Domaćin takmičenja opština Gračanica potrudila se da za male fudbalere na terenu, ali i izvan njega, obezbedi sve potrebne uslove. Gračanica je uvijek bila dobar domaćin i ovog puta smo se potrudili da se klinci osjećaju kao kod svoje kuće. Danas je dan za druženje, danas je dan mladosti. Želeo bih da čestitam organizatorima i Fudbalskom savezu za Kosovo i Metohiju na ovom predivnom događaju. Nakon probne lige takmičenja od naredne godine, kako je planirano, ustalit će se redovna liga i mogućnost plasmana u viši rang. Yeah.
Sada u jutarnjem programu Radio Televizije Gračanica govorimo o trenutnoj epidemiološkoj situaciji na centralnom Kosmetu. U toku prethodne nedelje bilo je 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Direktor kliničko-bolničkog centra Priština sa sedištem u Gračanici, profesor dr. Bratislav Lazić, za naš program je istakao da je trenutna epidemiološka situacija pod kontrolom i da je relativno stabilna. U ovom momentu epidemiološka situacija na centralnom Kosmetu je relativno stabilna. Kliničko-bolnički centar Priština Gračanica opremljen je i spreman ukoliko se stanje sa virusom COVID-19 pogorša. Pa nakon ovog prošlog talasa koji je trajao čitav juli i skoro do kraja avgusta meseca kada smo imali jedan povećani broj obolelih od COVID-19, onda se ušlo u jedan miran period gde u period od 3 nedelje nismo imali nijednog zaraženog, međutim u proteklih 7 dana se taj broj ipak intenzivira, tako da smo potvrdili 6 novih slučajeva od COVID-19, što je u odnosu na prethodnu mirnu situaciju znak jednog intenziviranja aktuelne epidemije na našem terenu. Na infektivnoj klinici kliničko-bolničkog centra imamo za naše uslove jedan solidan broj bolesničkih postelja. Trenutno je 3 hospitalizovanih. Mi aktuelno posjedujemo 30 kiseoničkih mesta za slučaj da se epidemija intenzivira na ovim prostorima. Što se tiče medikamenata i zaštitne opreme, mi smo u potpunosti pokriveni. Takođe, kadar vrlo spreman i na raspolaganju svim eventualno zaraženim od strane COVID-19. Pridržavanje preporučenih mera daje dobre rezultate, ističe profesor Lazić. Pacijenti starijih doba i pacijenti koji imaju udržena oboljenja su svakako i dalje najrizičnija grupa što se tiče i težine kliničke slike, a i nekih neželjenih ishoda COVID-19. S tim što želim da kažem da se to pojavljuje sada intenzivnije i kod mlađih uzrasta, i ta mlađe kategorije su svakako interesantne i vrlo važne kada je COVID-19 u pitanju, upravo iz razloga što određeni broj njih bude ili asimptomatski ili sa slabim simptomima, ali su oni nama bitni zato što mogu biti svesni ili nesvesni prenosioci COVID-19 prema ovim starijim kategorijama, obzirom da se na našem području živi u porodičnim domaćinstvima gde postoji nekoliko generacija koje žive zajedno. U tom smislu je možda odgovornost na mlađima koji su u većoj komunikaciji međusobnoj, koji se više kreću zbog poslova, zbog različitih obaveza, jer život mora da se nastavi. Virus SARS-CoV-2 još uvek cirkuliše. Iz KBC-a preporučuju da se građani, kao i do sada, ponašaju disciplinovano. Predsednik opštine Gračanica Srđan Popović tokom jučerašnjeg dana obišao je radove na rekonstrukciji osnovne škole Miladin Mitić u Lapljem selu. Opština Gračanica finansira radove na rekonstrukciji osnovne škole Miladin Mitić u Lapljem selu. Jedna od većih škola na centralnom Kosmetu imaće novi sjaj, a deca i zaposleni bolje uslove za rad.
Posle obnove škole Miladin Mitić mislim da će sve škole u opštini Gračanica biti rekonstruisane. Kao što ste imali priliku da vidite, ovde smo zamenili vrata, okrečili sve prostorije, uradili podove, škola isto dobila novo osvetljenje, sve sa ciljem da naša deca imaju najbolje moguće uslove za rad i za školovanje i nikako ne smeju da oskudevaju u bilo čemu što je potrebno za njihov pravilan razvoj. Ove godine očekujemo da se završi izgradnja srednjoškolskog centra. Ovom prilikom bih želeo da napomenem da je završetak srednjoškolskog centra pomeren za 2 meseca. To smo danas saznali od izvođača, ali ono što je nama najbitnije je da su radovi u toku i da ćemo sigurno dočekati da se konačno završi rad na srednjoškolskom centru. Radovi na školi daće joj novi izgled, a samim tim i poboljšati funkcionisanje i uslove školovanja. Bolje renoviranje nije bilo nego što je bilo sada. To je kompanija koja je dobila radove od strane opštine Gračanica da izvodi ove radove. Ja moram i njih da pohvalim da rade stvarno na visokom nivou, da predstavnici odeljenja urbanizma opštine Gračanica to prate i da nadam se da će za to zadovoljstvo što je trenutno moje, biti na kraju pre svega predstavnika opštine Gračanica, pošto su opština uložila sredstva u renoviranje škole, a s druge strane najveće zadovoljstvo biće našim nastavnicima, učiteljima i našim učenicima. Podelili smo 3 faze radove. Prva faza je obuhvatila ceo ovaj sprat koji je sređen i gde vidite učenice su već u svojim učionicama zadovoljni, nasmejani, jer je stvarno učionice ovakve lepe nikad nisu bile. Druga faza podrazumeva renoviranje aneksa i treća faza podrazumeva renoviranje kancelarija i učionica na prvom spratu. I kada to sve bude sređeno zajedno sa mokrim čvorom, nadam se, izvođač kaže, u narednih 15 dana da će biti sve sređeno. Nakon obilaska radova posađeno je ukrasno drveće u dvorištu osnovne škole Miladin Mitić u Lapljem selu. U narednom periodu sva školska dvorišta će dobiti lepši izgled. Karanfile, cveće moje.
Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik posvećenoj prepodobnoj Matiji Paraskevi, u narodu poznatiji kao Sveta Petka. Ova slavna i u našem narodu veoma poštovana svetiteljka smatra se zaštitnicom žena i svetiteljkom koja je pomagala bolesnima i siromašnima, a vernici joj se obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nevolja. A na jučerašnji dan mučenica Bosiljka Rajčić iz Pasjana proglašena je za sveticu. U skladu sa merama protiv koronavirusa u ovom selu obeležen je ovaj praznik. Pogledajmo. U selu Pasjane, nadomak Gnjilana, proslavljen je praznik svete novomučenice Bosiljke Pasjanske. Jutarnja liturgija održana je u crkvi Svetog Preobraženja u selu Pasjane u skladu sa preporučenim merama protiv širenja pandemije koronavirusa. I okupili se ispred tek završene česme, čiju su izgradnju finansirali i porodica Radmile i Miroljuba Nojića. Sad uslovi koji su teško je zato što narod ne zna da se na neki način muški drži i muški opredeli. Kao što se opredelila Sveta Bosiljka, ona je postradila jednostavno ne pitajući šta me briga, mene neka ubiju, ja svoju veru ne dajem. Trebalo bi slediti Bosiljki primjer, kao što je to i ona uradila, hrabro se suočivši sa najtežom odlukom toga vremena i da se ne potruči. I onda je on pošao za Pasjane. I kad je stigao malo dalje od njih, kad je otišao prema Pasjanu, malo nekih 200 metara, udaljio se od njih, već je vidio kako su oni nju vezali za konje i počeli da je razvlači, da je rastržu na konjima. I oni se rastigli i onda kad je on stigao u Pasjanu, rekao, kaže meštanima, jednu devojku bre opasjane, kaže, ubiše, kaže, Arnauti, kaže, gore u šumu. Oni su od depce tamo, oni su ubili, ona nije htjela da se turči. I onda oni su se sakupili, pasjanci, sa njenom majkom zajedno su otišli gore i sakupili njene komade, njene mošti sakupili i tu sahranili u grobu koji se dan danas to mjesto zove po tome devojkin grob. Značaj Svete Bosiljke za čitavo pravoslavlje ogleda se u tome što je ona podredila ovo zemaljski život za carstvo nebesko. Uopšte za svakog čoveka koji živi na ovoj zemlji je značaj da jednostavno nikad ne podredi nebesko zarad zemaljskog. Lazar nije rekao, znači bespotrebno to, kaže zemaljsko je zamljeno carstvo, a nebesko ocenje do veka. Taj zavet carev, ona je u sebi ugradila od malena Svete Bosiljke. I ona je to htjela da ispoštuje. Jednostavno nije mogla da dozvoli da svoju veru ostavi i svoje običaje, svoju slavu krsnu, da ostavi i da pređe neku drugu veru za koju niti ne zna niti je to zanima. Ona je jednostavno mučenički postradala i nije htjela da ostavi svoje, u tome jeste značaj. Danas bilo koja devojka i bilo koji čovjek treba da shvati da su mu mnogo važniji svoji bližnji, svoj brat, sestra, svoji ljudi, nego li tamo neki drugi. I da zbog svojih bližnjih nije zlo nikad postradati. To je mnogo važna stvar, rekao je profesor Đorđević. Da pogledamo još jednom najaktuelnije vesti ovog jutra. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković sastao se sa šefom misije OEBS-a na Kosovo i Metohiji Janom Bratuom. Sagovornici su razmotrili političko-bezbednostnu situaciju na Kosovo i Metohiji, posebno se osvrnuvši na probleme srpskog naroda u našoj pokrajini. Na sastanku je bilo reči o seriji incidenata u srpskim sredinama u proteklih mesec dana, a Petković je istakao da međunarodne organizacije i institucije na terenu imaju važan zadatak da stvore društvenu atmosferu u kojoj napadi na Srbe i druge nealbance neće biti tolerisani. Petković je ocenio da OEBS na Kosovu i Metohiji ima značajnu ulogu u uspostavljanju vladavine zakona i bezbednog okruženja za sve građane i izrazi očekivanje da će nastaviti da deluje u skladu sa time. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je Bratua informisao i o toku dijaloga Beograda i Prištine, konstatujući da je neispunjavanje obaveze formiranja zajednice srpskih opština velika prepreka i izazov u procesu normalizacije odnosa.
Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj kaže da i Beograd i Priština, pored postignutog punog napretka u nastavku dijaloga, moraju da učine dalje napore kako bi se došlo do sveobuhvatnog pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa. Takav sporazum je hitan i presudan kako bi i Kosovo i Srbija napredovali na svojim evropskim putevima, poručio je Borelj. Borelj je, odgovarajući na poslaničko pitanje o optužnici specijalnog suda protiv Hašima Tačija i saslušanju Ramuša Haradinaja, odnosno činjenici da su u najvišim institucijama Kosova ličnosti osumnjičene za ratne zločine ili zločine protiv čovečnosti, poručio da je Evropska komisija primila k znanju izjavu specijalnog tužilaštva o podizanju optužnice protiv Hašima Tačija, koje trenutno čeka potvrdu. U petak ističe rok za predaju kandidatura za gradonačelnike opština Severna Mitrovica i Podujevo na vanrednim izborima, nakon što su njihovi čelnici Goran Rakić i Agim Veljiu prešli na funkcije u vladi u Prištini, a predizborna kampanja počinje 12. novembra, rečeno je Tanjugu u Centralnoj izbornoj komisiji. Prema rečima člana CIK-a Nenada Rikala, danas bi trebalo da budu formirane opštinske izborne komisije. Izbori su zakazani za 29. novembar. Još nije određen tačan broj birača, birački spisak biće usvojen dve nedelje pre dana održavanja izbora, rekao je član CIK-a Nenad Rikalo. On navodi da se kampanja završava 27. novembra. Skupština Srbije usvojila je jednoglasno zakon o ministarstvima, čime su se stvorili uslovi za formiranje vlade Srbije. Za je glasalo 205 poslanika, koliko ih je bilo prisutno u sali. Zakon o ministarstvima predviđa da vlada Srbije ima 21 resor, među kojima su tri nova: Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, Ministarstvo za brigu o selu i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji. Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je sinoć, nakon što je u parlamentu usvojen zakon o ministarstvima, da u toku današnjeg dana očekuje da stigne predlog za zakazivanje sednice Narodne skupštine posvećene raspravi o programu vlade Srbije i izboru predsednika i članova vlade. Sednica bi bila održana u sredu, rekao je Dačić, i obavestio članove kolegijuma da je zakazao za sredu u 9 časova sednicu kolegijuma Narodne skupštine. Potpredsednik SPS-a Branko Ružić biće prvi potpredsednik vlade Srbije i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, saopštio je potpredsednik SPS-a Đorđe Milićević. Prema posljednjim podacima, u Srbiji je od COVID-19 preminula još jedna osoba. Novozaraženih je 341, a testirane su 6503 osobe. Hospitalizovano je 768 ljudi. Na respiratorima je trenutno 39 pacijenata. Na Kosovu je u posljednja 24 časa potvrđeno 205 osoba pozitivnih na koronavirusa, preminule su 3 osobe, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje u Prištini. U saopštenju se dodaje da su u posljednja 24 časa izlečena 62 pacijenta, a ukupan broj izlečenih do danas iznosi 15.150 slučajeva. Broj aktivnih slučajeva na Kosovu iznosi 2.332. Prethodne nedelje u opštini Gračanica registrovano je 6 slučajeva zaraze koronavirusom. Situacija je pod kontrolom i relativno je stabilna, poručuje profesor dr. Bratislav Lazić, direktor kliničko-bolničkog centra Priština u Gračanici. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave praznik posvećen prepodobnoj Mati Paraskevi, u narodu poznat kao Sveta Petka. Ova slavna i u našem narodu veoma poštovana svetiteljka smatra se zaštitnicom žena i svetiteljkom koja je pomagala bolesnima i siromašnima, a vernici joj se obraćaju molitvom za pomoć i spas od bolesti i drugih životnih nebolja. Bližimo se kraju jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica i da još jednom pogledamo kakvo nas vreme očekuje.
Nakon hladnog i maglovitog jutra u toku dana biće pretežno sunčano i toplo vreme. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 20 do 23 stepena. Očekivane biometeorološke prilike uticaće relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Moguće su blage meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i umora. Sutra će biti promenljivo, oblačno i malo svežije vreme, uglavnom bez padavina. A sada ćete imati priliku da uživate u igri koju izvodi kulturno-umetničko društvo Branko Medenica iz Ugljara. Stigo smo do samog kraja jutarnjeg programa Radio Televizije Gračanica. Sutra sa vama u jutarnjem programu moja koleginica Jelena Mirković. Ostavljam vas da uživate u ovoj predivnoj igri koju izvodi kulturno-umetničko društvo Branko Medenica iz Ugljara. Hvala vam. Thank you.